Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Lice nacije. Moj i vaš večerašnji gost, profesor dr. Aleksa Milojević, direktor Ekonomskog instituta u Bijeljini. Iako ste, profesore Milojević, više navrata gostovali u ovoj emisiji, vrlo dobro poznati ste našim gledalcima. Ja moram da kažem da ste vi doktor ekonomskih nauka, da ste predavali ekonomske fakultete na predmete na fakultetima u Istočnom Sarajevu u Bijeljini. Bavili ste se privatizacijom u privredi, međunarodnom naučnom saradnjom. Sarađivali ste sa brojnim inostranim visokoškolskim ustanovama. Također ste autor 9 knjiga i brojnih naučnih studija i radova u domaćim i stranim časopisima. Direktor ste Ekonomskog instituta u Bijeljini. Non stop dok ste bili i gostovali u ovoj emisiji, kada vas slušamo, govorite o rješenjima za ovu zemlju kada su u pitanju ekonomski problemi. Vi to čak i pismeno svjedočite. Zašto se, profesore, vaše metode ne primjenjuju u ovoj zemlji? Hvala vam na pozivu i hvala vam na ovom uvodu. Da, ja stalno pokušavam da napravim rješenje, da ponudim rješenje, a razlog zašto se ta rješenja ne prihvataju je u našim kupljenim vladama. Znači, najbolji rezultati, ovi koji vladaju svijetom, oni znaju da se najbolji rezultati postižu kupovinom vlada. A kupovine vlada se najbolje ostvaruju preko kriminala. Znači, u južnoameričkim zemljama oni su uvlačili vlade u drogu, pa su na taj način ih prisiljavali da rade za njih. A kod nas se to dogodilo preko kriminalne privatizacije. Znači, 18. januara 1998. godine mi smo faktički prodali svoju vlast, prodali vladu, odnosno ovi stranci su kupili naše vlade i mi od tada imamo tuđe vlade koje nama vladaju, one govore samo našim jezikom i nama se čini da su naše. Međutim, one moraju da ispunjavaju sve zahtjeve, sve uslove koji se postavljaju sa strane iz dva osnovnog razloga. Iz koristoljublja, zbog toga što danas bitna vlasti znači ostvarivati i tekakve putem kriminala i tekakve benefite, i to sva nacija zna da je danas jedina fabrika koja radi, to je politika, a politika to kod nas nije obična politika. Politika koja uz platu, koje su izuzetne velike, daje još i mogućnost da se putem kriminala steknu velika bogatstva i vidimo da svako ko uđe u politiku bilo gdje od mjesne zajednice pa dalje, on već dobro popravi svoje ekonomsko stanje. Znači, prvo je koristoljublje, a drugo je strah. Znači, kad se uđe jednom u taj projekat prodanosti, sebe da proda drugome, onda se taj projekat mora da ispunjava. I, na primjer, najbolji je dokaz. Mi svi vidimo da je ovo poguban projekat privatizacije. Poguban. Sve je uništeno, potpuno. Nije prošla horda kroz ovaj prostor da je ovoliko, znači, naši najveći neprijatelji nisu uništili ovoliko privredu kao što je uništila domaća vlast. Ali je problem što su u svim sad partijama i poziciji i opoziciji ušli u tu kriminalnu privatizaciju i sad nema nazad. Zato što su prljali ruke. I to je problem što mi sada, što evo, na primjer, ja sam imao prilike da odem i da kod nekih vrhunskih naših vođa odem i kažem, pošaljem ovu knjižicu fabrike radnicima i kažem, je li ovo rješenje? Kaže, jeste, ali nije moguće. A što nije moguće? Kaže, nažalost, to nije moguće. A je li moguće propast? Kaže, nažalost, jeste. Znači, mi nalazimo se u jednom vrlo teškoj situaciji kada se zna da je ovo rješenje. Zna, ja sam u julu mjesecu poslao dopis predsjedniku Republike, vladi, Akademiji nauka, univerzitetima i kažem, ja nudim rješenje. Znači, rješenje mora biti promjena svojine. Mi smo u privatizaciji 1998. godine, kad smo poništili prethodnu privatizaciju podjele i kad smo morali da prihvatimo privatizaciju prodaje, odnosno kad smo poništili onu privatizaciju masovne podjele radnicima i građanima i trebali da napravimo masovnu akcionarsku svojinu kao osnovu svojinu koja
jedina danas gradi krupnu privredu, gradi privredu. Znači, mi na svijetu nemamo drugu svojinu. Znači, masovna akcionarska svojina je najviši nivo u razvoju privatne svojine, ta kolektivna privatna svojina, i ona gradi. Evo samo da malo istorijski to. Znači, prije 150 godina sva planeta je izgledala približno isto. Svugdje, i u Africi, i u Aziji, i u Evropi, svugdje se približno išlo za kravim repom, bavili se ljudi poljoprivredom, malo zanatstva, još malo industrije, manje industrije, ali razlike u razvijenosti bile su između, na primjer, Evrope i Afrike 1:3. Živjelo se malo bolje tamo, gdje ima malo više vode, zemlje, šume i tako dalje, ali svugdje je bila neka sitna struktura, domaćinstva, mala preduzeća, zanatske radionice i razvoj čak hiljadama godina nije odmicao naprijed. A onda je na zapadu, možda slučajnošću, zbog toga što je trebalo transportovati robe i ljude do Amerike, pojedinci su pravili male čamčiće koje su valovi preturali. I onda je neko došao da ideju i kaže, ljudi, pošto mi nemamo novaca pojedinačno da pravimo veliki brod, možemo jedino da se ujedinimo i da pravimo veliki brod. I to je, znači, 1870. godine napravljen je prvi brod kao akcionarsko društvo. Od tada zapadni dio svijeta krene u izuzetan razvoj, a sav drugi dio planete tavori u siromaštvu. I danas su te razlike, znači za samo tih 150 godina, danas su te razlike narasle između oko 80 puta. To znači, masovno akcionarstvo, suština njegova je da se od mnogo malih kapitala prave ogromni kapitali i na bazi toga se grade krupna preduzeća. I mi danas imamo situaciju da u bilo koju zemlju, sve je skoro isto, da li uzeli Njemačku, Austriju, Francusku, Englesku, bilo gdje, otprilike 1% preduzeća krupnih prave 80% društvenog bogatstva. U Njemačkoj je to Volkswagen, Siemens, Mercedes i tako dalje. A onda, na primjer, u Njemačkoj, tih 80% bogatstva pravi 1700 preduzeća. A 2.100.000 preduzeća pravi svega 20% bogatstva. Ona u individualnoj svojini svega 5%. Znači, ti mali sitni preduzeća, ta individualna privatna svojina, ta preduzeća u ukupnom broju preduzeća u Njemačkoj učestvuju sa 97%, a pravi svega 5% društvenog bogatstva. Mi smo 18. januara, kad smo na bazi izdaje, to se zna da je to bilo ravno državnom udaru, poništili prethodnu privatizaciju podjele, znači lišili se mogućnosti da putem podjele radnicima i građanima dođemo do masovne akcionarske svojine, da u Republici Srpskoj bude 800.000 akcionara, jer toliko je bilo kad sam ja bio direktor, toliko je ljudi kupilo, bilo one obveznice da bude, i mi smo toliko podijelili, 850.000 smo u prvoj podjeli podijelili vlasnicima, bili smo podijelili trgovinu, ugostiteljstvo, građevinarstvo, zanatstvo i saobraćaj, to smo bili privatizovali. Kad su stranci vidjeli da mi idemo u tom pravcu, oni su i sve snage htjeli to da zaustave, dok nisu to naravno našli čovjeka koji će u ime dolaska na vlast poništiti prethodnu privatizaciju, uništiti vlastitu privredu, uništiti narod sami da bi došao na vlast. I mi, znači, naše zlo potiče od 18. januara 1998. godine, kada smo dobili putem prodaje individualnu privatnu svojinu. Svako je znao da niko ne može kupiti Šipat, da niko ne može kupiti Rudi Čajevac, da niko ne može kupiti Energoinvest, svako to znao. I zbog toga su ta preduzeća propala. Znači, zašto su sva preduzeća koja su prodata takozvanom strateškom partneru, zašto su sva propala? Znači, mi moramo, ako pričamo o razvoju privrede, moramo da znamo šta privredu gradi, a šta je razgrađuje. I očito je da privredu gradi masovno akcionarstvo, masovno suvlasništvo radnika i građana, a privredu razgrađuje, privredu uništava pojedinačni vlasnik. To je taj strateški partner. Znači, zašto bilo koje preduzeće, 15 godina,
Ostale su još nekoliko preduzeća, šećerana i što ja znam, ostali su koje nisu privatizovane. Sve je drugo privatizovano i sve što je privatizovano je propalo. Našto što je prodato tom strateškom partneru. Znači, zašto sva preduzeća koja su prodata moraju propasti? Preduzeće, da bi živjelo, mora se u njega investirati. A individualni vlasnik je pritješnjen svojom biologijom i postoji vremenska nesaglasnost između vremena korištenja te investicije i njegove biologije. Znači, bilo koju nešto investirate, ta investicija traje 20, 30, 40, 50 godina. Prije, ako u hotelu gradite nekakav bazen, on je 50 godina. Ili bilo koju investiciju. Znači, svaka investicija traje dugo, a on, vidjevši da će on investirati, a da će drugi ubirati plodove, on se okreće na drugu stranu. Ništa ne investira, kupi preduzeće jeftino, ništa u njega ne investira i onda nastavi da ga što prije opljačka, da odnese kući ili da ga toliko opljačka da ga još i nekome proda. Znači, to je jedan razlog. Znači, jedan je razlog vremenska nesaglasnost između pojedinca i potrebe za investicijama u preduzeću. Druga je razlog cijena kapitala. Znači, kapitalizam je pobjedio zbog toga što je našao najjeftiniji način finansiranja, najobilniji i najstabilniji. Znači, finansiranje preko tržišta kapitala, preko berzi, preko akcionarstva je najobilniji. Znači, vi samo podignete malo dividendu u odnosu na druge i vi već imate stotine miliona koliko vam treba, koliko naime možete da izdržite ekonomski. To je najstabilniji. Ljudi kad ulože u akcionarsko društvo, on uloži 10.000, prije neki advokat. On ima 10.000, neće on sada se bavi nekim tamo biznisom, nego hoće to da uloži na sigurno mjesto da ima prihod. I on to uloži i to stoji 10, 15, 20 godina. Kao da je kupio njivu, kao da je kupio. I to je najmanje rizičan, znači najstabilniji, zbog toga što ljudi to dugo drže u preduzeću itd. Znači, on kao pojedinac, kad kupi veliko preduzeće, on nema tih mogućnosti. On mora da ide u banku. Banka nema novaca za velika preduzeća. Banka je skupa zato što mora platiti i kamatu i otplatu. I banka je nesigurna zbog toga što je kapital bančin rizičan. Znači, ovdje on na vrlo jeftin način preko tržišta kapitala samo isplaćuje dividendu. To je na zapadu 2-3%. A nikad ne otplaćuje glavnicu. Znači, i zbog toga veliko preduzeće, malo veće preduzeće, ne može biti uspješno vođeno od pojedinca. I zbog toga, znači, mi moramo da kažemo, privredu uništava pojedinačna svojina. Pojedinac može da bude uspješan vlasnik samo malog porodičnog firme, 2, 3, 5 zaposlenih. I takvih je, na primjer, u Njemačkoj 97% od ukupnog broja preduzeća, koja donose svega 5% bogatstva. Znači, ne može se razvijati ovo što nam stalno stranci lažno prikazuju, da je naša šansa u malim i srednjim preduzećima. Da, o tome stalno mi slušamo i od stranaca i od naše vlade. Međutim, u ovoj knjizi Fabrike radnicima i građanima u kojima vi nudite rješenje za ovu situaciju, u kojoj govorite upravo o ovome čemu ste sada govorili, postoji i pojam reprivatizacije kao jednog od rješenja. Međutim, koliko je to, profesore, moguće? Ovo, malo prije ste govorili o odnosu i pozicije i opozicije. Da li je to kod nas moguće? Je li moguće napustiti tu politiku, kako ste vi nazvali, drvenog pluga? Znate, ovi koji vladaju svijetom, oni su veliki majstori. Oni su uspjeli da čitave kontinente unište i mi smo sada mali narodi. Očito da mali narodi danas u vremenu globalizacije skoro svi su propali. Znači, ovo je jedno vrlo teško vrijeme za male narode, upravo zbog toga što su nametnuti projekti koji ih uništavaju, a nametnuti su projekti preko domaćih vlada. Znači, sva veličina, vještina globalizma je što je teret zarobljavanja svog naroda prenesen na domaću vlast. Tako da stranci samo stoje pozadi,
A sve ovo što mi imamo, sve su odluke donijele naše vlasti, naše vlade. Znači, oni samo stoje pozadi i pomalo diriguju da znaju koje se odluke moraju donijeti, a ovi domaći moraju zato što su ušli u kriminal sa privatizacijom i zbog toga što znaju ako se pobune protiv tog stranca da će im namisliti izbore, da će izgubiti vlast. Znači, to je putem izbora i putem te kriminalne privatizacije mi smo se lišili naše domaće vlasti, vlasti koja radi za narod, nego vlast koja radi za sebe i za strance. I mi vidimo da za cijelo vrijeme narodu je sve teže, a vlasti je sve bolje i vlast je sve stabilnija. Znači, što je narodu gore, vlasti je bolje i ona je stabilnija. To je paradoks jedan politički koji mi proživljavamo. I znači, mi jednostavno moramo izaći. Znači, ovaj projekat je, privatizacija je projekat našeg biološkog uništenja. Znači, ne može narod da preživi bez privrede, ne može narod da preživi bez industrije. A mi smo to sve uništili. Znači, ovo je projekat biološkog uništenja. E sad, ovo pitali ste za reprivatizaciju. Da. Znači, ja sam napravio prijedlog jednog zakona o te reprivatizacije i sada u nekom uskom krugu svojih ljudi diskutujemo ga. Vjerovatno ćemo ga za nekoliko dana poslati po internetu neke ideje. Stvar je dosta, da kažem, jednostavna. Prema postojećem zakonu o privatizaciji, mi ne diramo u 70% onoga što je već urađeno. Znači, 10% je dato fondu PIO, 5% fondu restitucije i 55% građanima putem voucher ponude. To je 70%. I mi to ne diramo. Mi diramo samo ovi 30% što je preneseno u vlasništvu fonda Republike Srpske, akcijskog fonda Republike Srpske. Oni su imali u preduzećima ti 30% i 30% su prodavali. I prodavali su to u bagatelne iznose. Nešto što je vrijedilo, šta ja znam, 10 miliona, oni su to prodavali za 200-300 hiljada. I, znači, u ti 30%, naš kriterij je, pošto je u uvodu u onaj zakon po kojem se izvršila privatizacija, je rečeno da se privatizacija pravi da bi privreda napredovala, da bi se unaprijedio socijalni razvoj, da bi se unaprijedilo zapošljavanje, da bi se uvećalo zapošljavanje. Znači, to su ciljevi koji su postavljeni. Mjera uspješnosti preduzeća, privrede, kako hoćete, je porast kapitala. Znači, to je najpouzdaniji pokazatelj da preduzeće, odnosno privreda napreduje, je u porastu kapitala. Mi smo rekli, svako preduzeće koje je privatizovano, a koje nije povećalo vrijednost kapitala u odnosu na ove ciljeve koji su postavljeni, znači da ciljevi privatizacije nisu ostvareni i mi tražimo od Akcijskog fonda Republike Srpske da nam kažu koja su to preduzeća koja su privatizovana i gdje nije došlo do porasta kapitala, a oni vode evidenciju tog kapitala. Izvim se, samo da vas prekinem, jeste optimista da ima tih preduzeća u kojim je došlo do porasta državnog kapitala? Ne, uglavnom ne. Znači, bit će dug spisak preduzeća. Da, po uglavnom sve. Ali ima jedno deseta preduzeća koja još nisu privatizovana i koja su još izdržavaju, ali ova su, znači, uglavnom je taj uništen kapital. Uništen kapital. E, mi sad kažemo, ako je uništen kapital, znači imamo sva legitimna prava, obzirom da privatizacija nije uspjela, a privatizacija nije uspjela zbog toga što ne valja vlasnik, odnosno ne valja svojina. Ne valja pojedinac kao vlasnik i zbog toga je on preduzeće opljačkao i uništio preduzeće. Mi kažemo, najbolji, najstrateškiji vlasnik je radnik. I to, na primjer, kad ja to kažem, onda kažu, Aleksa, opet to će komunizam. Ako je po tome, onda je Amerika najkomunističkija zemlja na svijetu, jer ona 40 godina ulaže silne pare da u svoja posrnula preduzeća
uz pomoć državi, uz neki finansijski podsticaja, da ih prevede u ruke radnika. I uspjela je za ovih 40 godina da oko 11.500 preduzeća takvih napravi, u kojima radi milion ljudi. Znači, to nisu mala preduzeća, to su preduzeća prosječne veličine 1200-1300 radnika, od kojih je 3000 u potpunom vlasništvu radnika, 4500 u pretežnom i 4500 u djelimičnom vlasništvu. I to je danas najzdraviji dio američke privrede. Znači, od svog najgoreg dijela, Amerika je preko guranja tih preduzeća, tih posrnulih preduzeća u ruke radnika, je napravila najbolji dio američke privrede. To je dovoljan dokaz, znači empirijski dokaz koji nam dolazi iz Amerike, da su radnici najbolji vlasnici. U ostalom, mi smo to imali iskustvo sa samoupravljanjem. Samoupravljanje je u jednoj političkoj stisci političkog monopola, uspjelo da od jedne krajnje nerazvijene privrede napravi srednje razvijenu privredu. Znači, privredom i društvom, privreda i društva se grade na kolektivima, na kolektivnoj privatnoj svojini, a ne na pojedincu. I mi to moramo da shvatimo. Znači, mi kažemo, preduzeće je prodato za 300.000 maraka, a vrijedilo je milion. Nama sada, mi podnesemo zahtjev fondu da nam kaže kolika je vrijednost, pošto on vodi tu evidenciju, i on kaže da bila je milion, prodato za 300, danas to preduzeće vrijedi 100.000. Mi kažemo, to je osnov po našem prijedlogu zakona, da idemo u reprivatizaciju i ulaze radnici, dijelimo od tih milion, znači od starta koliko je vrijedilo, pola radnicima, pola prodaju na berzi da bi došli do svježeg kapitala. I ono što je bitno, stvaramo kolektivno vlasništvo u preduzeću, vjerujući da je, znači, imajući u vidu i samoupravljanje iskustva Amerike, nesporno da su radnici najbolji vlasnici i da će, kad radnici preuzmu to preduzeće, krenuti u razvoj. Naravno, ta preduzeća će raditi sa mnogo manjim kapacitetom. Znači, ali je dovoljno da preduzeće koje je zapošljavalo ranije 1500 radnika, da počne sa 50 radnika. Nažalost, mi smo privredu vrlo lako srušili, a vrlo ćemo je teško graditi. E sad, ja imam za ovo sad dva dodatna pitanja. Stalno spominjemo radnike. Koliko u Republici Srpskoj mi danas imamo stvarnih radnika, s obzirom da govorimo o propalim preduzećima? Evo i ovo što je nešto kao krenulo da radi, a uzmemo primjer i Nikole Tesla i tako dalje, ostaje bez radnika. Imamo primjer i famos Koran Pali i tako dalje. Imamo li mi radnike danas koji bi zaista jednog dana rekli da, mi želimo da budemo dio tog preduzeća ili te fabrike? Nažalost, ta neko, da kažem, ta apatija koja dugo traje, 20 godina je dug period, 20 godina mi prisustvujemo rasprodajama, zaduživanjima, navikli smo da živimo na tuđi račun. Nigdje se više ne zapinje mnogo, niti djeca uče na fakultetu nešto, niti u osnovnoj školi, niti radnici nešto, ali obzirom na ogromnu nezaposlenost, a bit će sve veća nezaposlenost jer i Zapad će se napuniti naroda i neće se ima gdje da ide, znači mi se moramo vratiti vlastitim bogatstvima i vlastitoj privredi i moramo je razvijati, naravno, vrlo teško. Ono što smo lako srušili, teško ćemo to graditi. Ali ja mislim, kad smo mi u 50. godini počeli da gradimo privredu, mi smo bili krajnje siromašni. Ja sjećam, ti ljudi bili su zakrpani, hodali su bosi, hodali su u opancima koje su sami pravili od kože. Znači, mi smo bili krajnje siromašni, bili neobrazovani. Nije bilo fakulteta, nije bilo, ali smo to vođeni državom. Naš je najveći problem što država ne vodi narod. To je drugo pitanje. Ko bi trebao da bude nosilac tih aktivnosti, evo, kad govorimo o reprivatizaciji? Kad govorite o tom periodu, imali smo političku elitu koja je bila spremna na to. Da. Što, o čemu danas govorimo? Koje spremnosti? Da, opet se moram vratiti. Naš je najveći problem što vlada nije naša, što je vlada
kupljena, uvučena u kriminal i vlada više ne vodi računa o narodu. Mislim, problem je, mi svi vidimo, da je svake godine gore. Svaka vlada koja je dolazila, svaka je bila gora. Svaka nas je više zaduživala, više otpuštala s posla, više zatvarala preduzeća. Znači, mi imamo jednu eroziju vlada. Svaka sljedeća je bila gora od prethodne. Bez obzira koja bila. Znači, to je pouzdano. Jedan od predloga je, znači, jedno je, mi moramo napraviti promjenu u preduzeću. Svojinsku promjenu, znači, mi moramo izaći iz ovoga koncepta privatizacije koji je naš grob. Mi moramo naći rješenje da se radnici vrate u preduzeća i da postanu suvlasnici, mi predlažemo na ovaj način. Drugi izvor, problem je što privreda počinje od novca, od finansiranja. Znači, mi možemo sada neko preduzeće koje može da rade, ima dosta tih preduzeća, koje ne može da radi 100 mašina, ali može da radi 3 mašine, može da radi jedan proizvod, ranije je radilo 50 proizvoda, sad može jedan proizvod. Mene ljudi kažu da postoji takvih preduzeća. Mora postojati finansijski izvor. Jedino mjesto, nažalost, mi smo jedna vrlo okupirana zemlja. Mi smo zemlja jedna koja ima jedan potpuno razvaljen privredni sistem. Mi nemamo svoj ekonomski sistem, mi nemamo svoju centralnu banku, nemamo svoj novac, ne možemo voditi monetarnu politiku. Novac je prvo javno dobro, a mi njega sad kupujemo na tržištu, a novac nema cijenu. Novac, znači, organizovana zemlja, u njoj novac treba samo da upravlja privredom, a ne da na njemu zarađuje. Znači, kako ćemo mi onda naći taj novac s obzirom na to dužničko roblje? Jedini izvor, jedini finansijski izvor, što kaže, možda se pokaže sreća, je naša prekomjerna zaposlenost u državi. Mi imamo svugdje, u svim opštinama, u vladi, u elektroprivredi, u bilo kojem, u javnim preduzećima, svugdje imamo dva i po puta više zaposlenih radnika u opštinama nego što je potrebno. Imamo dva puta veće plate u opštinama nego što bi bilo. Znači, standard je i naš predratni i evropski. Da u opštini radi što manje para ljudi i da plate budu manje nego što su u realnom sektoru. Znači, uvijek je i prije rata, a i sad je u Njemačkoj, na primjer. Plata jednog službenika u opštini je mnogo manja nego plata u Siemensu ili plata u Volkswagenu. Mnogo manja. I kod nas je to bilo prije rata. Znači, mi možemo, naš je predlog, da od svakog budžeta uzmemo 30% i da ti 30% ide u investicioni fond i, na primjer, evo... A ti budžeti na nul većini opština i lokalni zajednici? Pa to je problem. Znači, oni će sve pojest. Znači, ne može se razvijati da se sve potroši, ništa se ne investira. Pogledajte, mi sve potrošimo. Mi uzmemo tuđe kredite, potrošimo. Uzmemo, prodamo svoje nešto, potrošimo. Znači, potrošimo na tu administraciju, na plate. Potrošimo na administraciju. Znači, nema investicija. Znači, standard je na zapadu da je budžet 3/3. Jedna trećina ide u administraciju, službenike, jedna trećina za socijalne potrebe, jedna trećina ide u investicije. Znači, mi moramo 1/3 budžeta odvojiti za investicije. Predlog je naš ovdje u ovoj knjižici da se to izdvoji u investicioni fond. I evo samo, na primjer, jedan primjer. Mi da u šećerani da investiramo 20 miliona, mi bi dobili odmah 60 miliona i dobili odmah 400 radnih mjesta, 6000 domaćinstava koji bi sijali repu, odmah bi 20 miliona vratili vladi u formi poreza. Znači, da investiramo u toku godine 20 miliona, mi ćemo odmah u formi poreza vratiti. To je dobit. Znači, a to će ljudi, službenici, znači u opštini, u gradu Bijeljina, sad ima preko 400 službenika, a dovoljno ih je 140. U elektroprivredi. Dovoljno je 1500, a ima ih 9000. Znači, to je jedno ogromno jedenje, ono što narod kaže, na klasu. A mi kad bi to, znači, pravilo je da svaki dinar, odnosno marku, koje bi mi uzeli iz budžeta, mi bi napravili najmanje 4 marke kroz investicije i najmanje zaposli bar 2 čovjeka.
A tamo će jedan, znači jedan će pojest tono, što bi mi mogli da zaposlimo dvojicu i da napravimo 4 marke ukupno prihoda. Sve to izgleda potpuno logično, i meni ko laiku, profesore. Ali ja opet se vraćam, ko bi podnio taj teret, jer to je u jednom trenutku i teret tih mjera koji bi se trebali sprovesti. Evo, govorimo, vlada trenutno ne sprovodi takve aktivnosti. Imali smo opoziciju koja je bila na korak, da tako kažemo, da dođe na vlast u Republici Srpskoj. Nešto ne znam da su i previše sjedili s vama da razgovarate upravo ovom, iako su imali svoj neki ekonomski program. Koliko bi te, recimo, mjere i kad bi neko drugi došao na vlast bile pogubne u tom trenutku da, recimo, otpustite iz administracije ili iz elektroprivrede ili ne znam nija toliki broj ljudi? Ali vidite, ne mora da odmah otpustimo. Evo, sad je prosjek, šta ja znam, plata 1200 maraka u opštinama. Smanjenje plata od broja. Što, nek bude 600 maraka. Nek ostane na poslu. Ali mi ćemo odmah iz opštine Bijeljina uzeti 200 ljudi za poslu šećerani. 100 ljudi zaposliti u onoj fabrici za preradu povrća. I mi ćemo odmah... Znači, ne govorimo, samo da pojasnim to, ne govorimo o potpunom gubljenju posla, nego naravno o... Nego samo prebacivanje iz administracije, znači mi ćemo... I smanjenje troškova. Smanjenje troškova. Znači, mi ćemo sve te ljude iz administracije za pola godine, godinu zaposliti. I oni više nikad neće htjeti da idu u administraciju, kao što prije rata svi koji su bili bolji inženjeri nisu htjeli da rade u opštini, da budu inspektori. Jer su htjeli da rade svoj posao u preduzeću. Znači, da postanemo zdravi, mi smo bolesno društvo. Ovo je jedna strašna bolest i ova terapija izlječenja je vrlo, da kažem, benigna, vrlo je blaga. Znači, smanjit ćemo za... Pa bilo bi sasvim normalno da majka koja radi u opštini, da kaže ja ću se odreći moje plate jer se ćerka zaposli u tom preduzeću. Pa to bi bilo moralno. A ne da majka radi, a da ćerka 5 godina ide i nikad neće dobije posao. E sad, taj sistem bi odmah podrazumijevao da ta, recimo, plata od 600 maraka nakon nekog perioda bi porasla na 1000, ali bi zato imali, pretpostavljam, i redovnije penzije, bar ne bi morali razmišljati hoće li biti penzija sljedeći mjesec. Ne može, kako će biti penzija ako ne radi firma? Pa ja kažem, mi samo da pokrenemo šećeranu, imali bi porez za 20 miliona. A znam da pokrenemo još. Pa evo elektroprivreda, pogledajte. 7.500 viška ljudi, da ne pričamo o štetnim ugovorima, prijetnjama sudskim, o 3 milijarde nad Ugljevikom i tako dalje, što prijeti da ćemo ostati bez elektroprivrede, a mi bi mogli milijarde da prebacujemo samo iz viška elektroprivrede, da prebacujemo, da na primjer elektroprivrede radi 1.500 ljudi i da imamo jednu ekonomiju gdje je dobar, kvalitetan vlasnik mora da natjera da se radi kvalitetno, mi bi mogli godišnje skoro nekoliko 600-700 miliona iz elektroprivrede da prebacujemo u investicioni fond i da iz toga investiramo. A mi sada imamo gubitke u elektroprivrede. Znači, mi imamo naše zlo, što mi imamo ogromna prirodna bogatstva, ali ne možemo da ta prirodna bogatstva pretvorimo u materijalna bogatstva zbog pogrešnog vlasništva. Znači, mi imamo svugdje pogrešnog vlasnika, pogrešan vlasnik u preduzeću, individualno jer ga prodajemo pojedincima, a u javnom sektoru imamo partijsku svojinu koja je pogrešan vlasnik. Partija ne može biti kvalitetan vlasnik. Partija ima svoje ciljeve i interese. Njoj nije cilj da radi preduzeće dobro, nego da se prikupe pare za izbore. O tim partijskim svojinama, pogotovo elektroprivredi i prirodnim našim bogatstvima, govorimo u drugom dijelu emisije profesora. Idemo na blok reklama. Hvala! Vili, nova banka je uštimana ko filharmonija. A vidim i uslovi štednje su savršeno uštimani. Mili, kamata unaprijed, pa i nama bi to dobro bilo. Dobro zvuči. Kao filharmonija. Pridružite se i vi filharmoniji Nove banke. Štedi jer vrijedi. Nova banka za dobra, nova vremena. Thank you.
Javno s drugom dijelu emisije Lice nacije, naš večerašnji gost, profesor dr. Aleksa Milojević. Profesore, i u ovoj knjizi stojite pri tezi da je elektroprivreda naše najizdašnije, kako kažete, prirodno i najmoćnije materijalno bogatstvo. Upravo u njoj tvrdite da upravo elektroprivreda treba da bude u potpunom državnom, odnosno u vlasništvu Narodne skupštine Republike Srpske. Ajde nam to malo pojasnite. Da. Znači, zna se da i iskustveno, a i na fakultetima se uči da je svojina osnova organizacije društva. Znači, svojina je nešto na čemu društvo postoji, opstaje. I promjenom svojine mijenja se karakteristika društva. Mi nismo izdržali komunističku svojinu i propali smo. Znači, i sada smo propali zbog toga što smo se vratili u istorijski prevaziđenu svojinu, svojinu pojedinaca, a nikako da se domognemo svojine koja je jedina nosiva svojina, a to je masovno akcionarstvo. E sada, u drugom dijelu, na zapadu opet, jer mi jedini način da se mi razvijamo je da se ugledamo na razvijene koji imaju rezultate, koji znači mi ne možemo, možemo malo nešto modificirati, međutim, nešto što daje rezultat treba ga kopirati. Znači, ovo mi što pričamo nije ništa drugo nego da ponavljamo razvoj razvijenih koji nam je, nažalost, ovom globalizacijom spriječen. Nama se ne dozvoljava da mi ponovimo razvoj razvijenih. Razvijeni su se razvijali na međusobnim visokim carinskim zaštitama, manje razvijeni se štiti od drugog carinskim zaštitama, kvotama, deviznim kursevima i tako dalje. Znači, mi to sad nemamo mogućnosti. Mi imamo otvoreno tržište, imamo kupljene vlade i tako dalje. Znači, na zapadu jedan dio privrede uspješan je u masovnom akcionarstvu. To je Siemens, Mercedes i tako dalje. A drugi dio privrede koji je zasnovan na prirodnim bogatstvima, zavisno znači koji je nivo prirodnog bogatstva, određuje se nivo vlasništva. Znači, prirodna bogatstva minimalne izdašnosti, znači ograničene lokalne izdašnosti, ona su u vlasništvu države. Znači, prvo princip je da prirodno bogatstvo na zapadu ne može nikako da bude u pretežnom privatnom vlasništvu. Znači, svugdje mora da država bude pretežan vlasnik, svugdje. I kamenoloma, i male hidroelektrane, i velike hidroelektrane itd. Znači, tamo je pravilo, ako je nekakav potok ili kamenolom, gdje se može napraviti mala hidroelektrana ili kamenolom, to je vlasništvo opštine. I opština tu ima 51% većinski i ima 51% neto dobiti. Znači, od kamenoloma 51% ide opštini. U vjerovatno neki investicioni fond. Ako je prirodno bogatstvo nekog šireg značaja, onda je to regionalno, više opština, kantonalno i tako dalje, a prirodna bogatstva najvišeg nivoa, najviše vrijednosti, znači prirodna bogatstva od kojih svi građani mogu da imaju koristi, kao što je elektroprivreda, kao što je Drina, kao što je šuma i tako dalje. Znači, ta prirodna bogatstva su u 100% državnom vlasništvu. Vi danas nemate ni jednu hidroelektranu, ni jednu termoelektranu na zapadu, a da nije u 100% državnom vlasništvu. Znači, rudnik uglja, Drina, hidroelektrana je u 100% državnom vlasništvu. Postoje na zapadu rešenja gdje taj 100% državni vlasnik je skupština. Takav slučaj ima u Beču, gdje je Skupština Beča je vlasnik velike hidroelektrane na Dunavu. Znači, mi sada imamo da smo ogromna prirodna bogatstva dali partijama i nad njima vlada partijska svojina. I pogledajte, svugdje gdje vlada partijska svojina, sve je u gubitku. I šume, i elektroprivreda, i sve drugo, vode, banje, sve je propalo. Znači, partijska svojina je najgora svojina. Mi dok smo u komunizmu imali partijsku svojinu oko 50. godine, sve je bilo u kolapsu. Kad se pomaklo, kad je otišlo na radničku svojinu, na samoupravljanje, mi smo krenuli naprijed. Kažem, i pored one monopola političke stiske. Znači, služeći se primjerom Zapada,
mi moramo da elektroprivredu izvučemo iz te partijske, pogubne partijske svojine koja je objektivno uništila privredu, o elektroprivredu. Može neko da priča šta hoće, ali ako u elektroprivredi treba 1.500 radnik, a radi 9.000, ako treba platiti čezu, ako treba 3 milijarde platiti koliko je tužbeni zahtjev Slovenije nad ugljevikom, ako postoji ovolika neracionalna trošenja da po partijskom telefonu da elektroprivreda finansira sad Andrić grad, sad ovo, sad ono, znači jedna logika partije nije da vodi ekonomiju. Zato što logika partije nije da tjera ekonomsku racionalnost. Znači, ona ne može biti vlasnik privrede. Ciljevi partije su njeni izdvojeni ciljevi. Znači, ona ima sasvim neke druge ciljeve, a to je da jača na vlasti. I to je ovo što radi. Da zapošljava da bi kupovali se glasovi, da se podmićuje, da se investira u nepotrebno i tako dalje. Znači, partija hoće da živi od glasova i hoće da se bavi kriminalom, da potkupljuje glasove, da kupuje glasove. I to je cilj. Znači, mi moramo sva naše prirodne bogatstva da izvučemo iz partijske svojine i da ih smjestimo u pravu državnu, odnosno narodnu svojinu. Moj prijedlog je da je prava narodna svojina je Narodna skupština. I model je sljedeći. Da, naravno, donese se zakon i da operativno elektroprivredom upravlja nadzorni odbor sastavljen od 6 predstavnika ispred Narodne skupštine, trojica iz opozicije, trojica iz pozicije, da se 5 predstavnika u taj nadzorni odbor bira iz reda opština na regionalnoj osnovi i da treća grupa tih koji dolaze da budu iz elektroprivrede, radnici elektroprivrede. I da ti njih 16 bude nadzorni odbor koji će sebi izabrati direktora i tako dalje, predsjednika i koji će voditi računa, a onda nastupa vlasnik koji je racionalan, a to je Narodna skupština, znači da se završni račun usvaja na Narodnoj skupštini. A prije toga da Narodna skupština uputi revizora koji će utvrditi na bazi standardnih troškova, utvrditi nivo neto dobiti. Znači da nema raspanja. Ne mogu biti u elektroprivredi 3 puta veće plate nego na drugom mjestu. Ne može biti toliki topli obrok, ne može on. Znači, nego standardno koliko je drugima i da sve ono što je izvan standarda, znači ocijeni se koliko je zasluga kolektiva, da mu se ostavi taj dio neto dobiti, a sva druga neto dobit da se prebaci u investicioni fond. Ogromna prirodna bogatstva, znači ogromna renta je od rudnika uglja, od Drine, od malih hidroelektrana i tako. Znači, mi imamo jednu ogromnu prirodnu rentu koju sada nepotrebno pojedu ovih partijski podobni koji se zaposlili i partijski podobni direktori koji razbacuju to i ostavljaju narod u siromaštvu. I mi, umjesto da imamo najjeftiniju struju i obilnu struju, da ljudima pomognemo da žive, mi nama prijeti da mi ostanemo bez struje i da moramo kupovati struju na međunarodnom tržištu, a da ovi siromašni ljudi moraju da preko poskupljenja struje. Znači, ja sam napisao sad dopis koji sam poslao, da je poskupljenje struje otrovan lijek. A to nije lijek. Da to neće izliječiti, nego će samo povećati bolest. Zbog toga što će tim finansiranjem ovih neracionalnosti još se više produžiti po dosadašnjem, znači mi, a nama je treba radikalna promjena. Znači, mi moramo doći do kvalitetnog vlasnika, a kvalitetan vlasnik je Narodna skupština, koja mora da prisili elektroprivredu da radi racionalno, a da sav višak koji njoj ne pripada, koji potiče od prirodne rente, mora da bude prebačen u investicije za opšte narodno dobro i da iz tih investicija investiramo u privredu i da zapošljavamo bogatih ljudi. To je taj investicioni fond. Kako nama danas izgleda investicioni fond? Pa mi nemamo investicioni fond.
Mi imamo... Bili su neke i priče i zahtjevi, investicioni fondovi i tako da, dalje. Da, pa to je ona priča u privatizaciji. Znate, opet ja kažem, ovi stranci to virtualno vode. Gdje je naša privatizacija propala? Samo na način upravljanja. Znači, kada prvi pogled pogledate, 70% je podijeljeno. Fond penzijski, restitucija i narodu. 70%. Samo 30%. Ali, ta mala caka u načinu upravljanja, svugdje na zapadu, način upravljanja akcionarskim društvom je da se razdvoji upravljačko od vlasničkog prava. Znači, početno pravilo je da niko ne može imati veća upravljačka prava od 50%. Znači, možemo nas dvojica da budemo akcionarsko društvo. Ja 90 maraka, on 10 maraka. Ne mogu ja donijeti odluku bez njega. Znači, ako smo skupa, moramo se usaglasiti, inače nema akcionarskog društva. Znači, to je princip. Drugi princip je da niko ne može da ima veća upravljačka prava na bazi kapitala u odnosu na drugog. Znači, ne može se oni koji krupni akcionari ne mogu da svojim povećanim upravljačkim pravima ugroze kapitale malih. Znači, ako ja imam više kapitala, ja ću dobiti veću dividendu. A ne mogu dobiti veća upravljačka prava ako i otprilike na zapadu je model da mi kažemo, hoćemo da imamo skupštinu akcionara od 50 članova skupštine akcionara. Kažemo, svako ko ima preko 2% učešća u kapitalu, član je skupštine. Znači, 100 podijeljeno sa 50 je 2. Znači, ako hoćemo skupštinu od 20, bit će koliko 5 učešće. Ako hoćemo 30, bit će 33. Ali kažemo, ako imamo... Hoćemo da bude skupština 50, svako ko ima učešće u kapitalu od 2%, član je skupštine. Ja mogu imati, pretpostavljam ako je ukupan kapital 100, ja mogu imati 2000, on može imati 5, on može imati 15, ovaj može imati 50. Na skupštini je jedan čovjek, jedan glas. Znači ne može on, ako ima 50.000 tamo, da on ima 25 glasova, a ja jedan glas. Nego... Isti je glas, on što ima 50.000 će dobiti veću dividendu. Ali ne može da ugrozi. A mi smo u privatizaciji uradili da on kupi 30%, a onda otkupi pojeftino, jer oni ovi su koji su dobili vouchere i tako dalje. On otkupi još do 51% i onda je njegovo preduzeće. I on može da radi sa preduzećem šta hoće. On faktički uzme i oni 49%. Znači, ta mala detalj, znate ono što pjeva Ana Bekuta, kaže, sve ću ti oprostiti, ali neću sitnice. Sva je mudrost u sitnicama. I Zapad upravo na toj sitnici. Znači, on je na prvi pogled podijelio narodu kapital, a onda je ostavio samo pogrešan način upravljanja i omogućio je da sve to poništi i da ide, da krene u sasvim drugom pravcu. Znači, kad se pravi koncept, mora se napraviti do kraja koncept, onakav kakav on funkcioniše na zapadu. E kako na zapadu, ja sad moram vratiti na taj investicioni fond, pošto bi, znači, po ovom sistemu već je veća količina novca upravo se slivala u taj investicioni fond. Da, evo, bilo koji. Bilo koji, kako, ko ima uvod u taj investicioni fond? Kako se može ne osigurati da taj novac opet ne curi na neke strane gdje ne bi trebalo da opet, to bude, opet, to kažemo, upravljanje. Narodna sredstva. Znači, evo na primjer, znači, da uzmemo bilo koje, evo da uzmemo Bijeljinu. Ona je pogodna zbog šećerane. Dobro. Izdvojimo 15 miliona, otprilike budžet je 45 miliona, trećina je 15 miliona, izdvojimo u investicioni fond. Znači, opština izdvoji u investicioni fond. Predstavnik opštine mora biti u investicionom fondu. Da, garantuje javni interes. Da garantuje javni interes. Znači, ne može on da opština prebaci 15 miliona i nas 15 uzmemo to podijelimo, prodamo i odnosno iz kuće. Nego on mora da štiti javni interes, delegiran ispred skupštine, tu mora da bude i da to prati. Drugo, nas još 1000 uložimo u taj investicioni fond, jer, na primjer, garantuje skupština opštine, garantuje da će tu biti dividenda 5%. Ako ne isplati fond, platit će opština. Danas,
kad se isplaćuje 3% na depozite u bankama, svi će na grnta para ima. Mi imamo 1.700.000.000 maraka koje trunu u ovim rizičnim bankama na 2-3% kamate, vrlo rizično da ljudi izgube te pare. I pretpostavimo mi nakupimo 15 i još 5, 20 miliona. Otkupimo akcije šećerane. I na taj način prebacimo tih 20 miliona u šećeranu. Pokrenemo šećeranu. Šećerana radi. Šećerana sada isplaćuje dividendu na tih 20 miliona ovom investicionom fondu. I mi obnavljamo sredstva za ponovne investicije. Znači, suština investicionog fonda je neka vrsta holdinga u svakom preduzeću, da on bude prvi investitor u pojedina preduzeća, da on upravlja ukupnim razvojem. I mi bi tu napravili jednu modifikaciju kapitalizma. Mislim, kapitalizam je doveo svijet na rub propasti. Neki kažu da je kapitalizam najveća pošast koja je pogodila čovečanstvo na bazi gramzljivosti, na bazi pohlepe i tako dalje. Razorili smo planetu, iscrpili prirodna bogatstva, napravili ogromna bogatstva pojedinaca, a narod iskapavaju od gladi i tako dalje. Znači, jedno siromaštvo na jednoj strani, ogromno bogatstvo na drugoj. Znači, očito da je ovakav kapitalizam jedna pohlepa i sad je suština globalizma. Što je globalizam nadrasto države, dok je kapitalizam bio u krugu nacionalnih država, onda su sindikati, radničke partije i tako dalje kontrolisali to i balansirali preko visine nadnice, balansirali taj socijalni i ekonomski razvoj. Sada, kad je kapitalizam nadrastao države, nastalo je jedno potpuno poništenje naroda, poništenje radničke klase i sada je nastala jedna nepodnošljiva pohlepa, jedno sileđistvo i jedna prijetnja. Svi ljudi, sada vrlo ozbiljni ljudi promišljaju da je maltene planeta se zaljuljala od globalizma, od ovih multinacionalnih korporacija. Razlog ovakvog razaračkog kapitalizma u odnosu na nekakav human kapitalizam je, po meni, to je moj predlog, ja tu pišem referate na tu temu, da se pomakne akcionarstvo iz preduzeća na društveno-političke zajednice. Razlog ovakve agresije ekonomske postojećeg akcionarstva je u kratkoj dimenziji. Profit je kratka dimenzija. I mi svu ekonomiju imamo na kratkoj dimenziji. Koliki je profit ove godine odnosno na prošlu godinu? Po cijenu da zagadimo okolinu, da ne zaposlimo, da ovo, da ono. Znači, po cijenu da uništimo tamo gdje od čega živimo, da zagadimo, da genetski modifikovanu hranu proizvodimo, da upropastimo zdravlje, sve u ime profita. Kad bi mi pomakli akcionarstvo na nivo društveno-političke zajednice, mi bi dobili odmah drugu dimenziju u razvoju, u donošenju odluka. Znači, onaj ko bi odlučivao u okviru ovog holdinga, investicionog fonda na nivou, na primjer, grada, onda bi on vodio računa o poplavama, vodio bi računa o zdravoj sredini, o zagađenju, o zdravlju ljudi, kvalitetnom obrazovanju i tako dalje. I onda bi taj profit rastao na dugoročnoj osnovi. Znači, šta mi imamo ako napravimo razvoj, obogatimo jednu malu grupu pojedinaca, a on upropasti sudbinu ljudi, upropasti zdravlje preko genetski modifikovane hrane, znači, a on bi ovde, i sada ako bi tu, na primjer, u jednoj opštini, eto u Palama, da 2-3 hiljade ljudi budu suvlasnici tog investicionog fonda. On bi te kako rekao, smanjit ću meni dividendu, ali nek mi radi čerka, nek mi radi sin, da idemo na zaposlenost, da idemo. Znači, mi moramo korigovati pohlepu. Znači, sve su reforme, sve su krize rešavane preko smanjenja pohlepe, preko da država mora da ograniči da li visokim porezima, da li ovim, da li onim, ali znači mi moramo pohlepu, a ovo je jedan institucionalna osnova da se u privredu ugradi, znači u društveni razvoj, da se ugradi jedna duga dimenzija koja će odmah, jer je opština jedan kompleksniji, da kažem, medij, kompleksnija sredina,
od samog preduzeća. Znači, onaj koji ima samo preduzeće, on samo gleda koliki je profit. A onaj koji ima cijelu opštinu, on ima jedan širok uvid u probleme i onda će preko kapitala rešavati dugoročno zdravlje ljudi, sport. Znači, nije bilo besmisleno u komunizmu što su preduzeća ulagala u sport, što su ulagala u zdravlje ljudi, što su... Znači, oni su ljudi mislili na dugu dimenziju, a ne samo da... Znači, to je nešto što mi moramo ostvariti. Sada, da se vratim na najprvi dio. Ja sam u julu mjesecu poslao ovo na 10 najvažnijih adresa, kažem, od predsjednika države, vlade, univerziteta i tako da. I zamolio da oni ovo uzmu u raspravu i da kažu je li ovo koncept ili nije koncept. Ovo što ja predlažem. I zamolio sam da to bude do kraja septembra. I ja molim, evo ako nisu, molim evo univerzitete. Svugdje u svijetu univerziteti moraju da brinu o svojim studentima. Da učestvuju u izgradnji privrednog sistema, da zaposli svoj proizvod, a to je student. Da mu nađe prođu. Mislim, zamislite sad fabriku koja proizvodi robu za skladište, a naši univerziteti to rade. Naši univerziteti proizvode studente za skladište koji nemaju zaposlenje. Ja molim, evo, nek bilo koji univerzitet, ili Banja Luka ili Istočno Sarajevo, nek pozove 10 profesora, eto, koji se nikako ne slažu s Aleksom. A imamo tih ekonomskih fakulteta, pa samo na području Bijeljine. Evo, nek bilo gdje, nek pozovu i uzmu da ovo pročitaju i da kažu mi se sa tim ne slažimo, mi imamo bolje rješenje. Ja ću biti sretan. E, zašto takvi primjer, evo, ne podližu nekim raspravama i javnim i, tako kažem, u akademskim zajednicama? Bilo koji predlog, pa iz bilo koje oblasti. Pa znate šta, ljude pokreću ili patriotizam ili interes. Ja moram priznati, stalno nailazim na sagovornike koji ne mogu da kažem odgonetnu zašto je ovoliko intelekt zašutio. Zašto se univerzitet ne čuje uopšte u raspravama oko ekonomske politike, u raspravama oko strategija, oni se jednostavno priklonili s ovim milionim partijama, a to znači da je univerzitet pao na vrlo niske grane, kada on ne smije da progovori, ili nema šta, što je još gore, nema šta da progovori, da jednostavno podržava neku partijsku liniju, a ne da univerzitet bude misao, jer je univerzitet je fabrika koja misli, znači da on bude misao i da on nameće vladi svojim idejama, da kaže ovo su pravci rješenja, mi ih moramo tako ići da bi moji studenti sutra imali posao. Evo, ja kažem, evo s ovog mjesta, nek bilo koji ekonomski fakultet, bilo koji univerzitet, ne kaže je li ovo rješenje, ali mi moramo doći do rješenja. Je li ovo rješenje ili neko drugo rješenje? Nek predlože drugo rješenje, a ne da kaže ovo je dobro, ali nije moguće. A je li moguće propast? Jest. Ja sve ovo što radim, ja ne mogu da prihvatim da narod može propast. Ja vjerujem da narod ne može propast. Narod može mnogo propatit. Ali nikad se nije dogodilo da je narod propao zbog svoje pogrešne vlasti. Uvijek se događalo da narod uspije da skupi snage, da makne svoju pogrešnu vlast i da preživljava i da napreduje. Ja sam duboko uvjeren da postoji ta energija i u našem narodu, samo možda još nije probuđena, da će se naći snage da se ova štetna, pogrešna vlast ukloni, jer je uvijek je tako bilo i ono što je važno, uvijek se kretalo naprijed kad se pokaže izlaz. Kad se pokaže, znači narodi se uvijek okupljao oko nekog koncepta koji nudi izlaz. Ja sam ponudio, ja smatram da je problem u svojini, da mi moramo doći do masovne akcionarske svojine, bez obzira kome je to bilo. Možemo li, evo, pri kraju smo emisije, ali možemo li zakasniti na takvo rješenje? Pa nikad nije kasno za dobro rješenje. Znači, mi smo sigurno zakasnili, zato što smo ovoliko srušili, uništili, propatili.
Mi smo ovo što smo srušili za posljednje 20 godina gradili 40 godina. To je vrlo uspješno. Bili smo najuspješnija zemlja na svijetu. Niko nije brže od nas imao ekonomski razvoj, istovremeno toliko socijalnu pravdu. Znači, to nije uspjelo ni najboljim zemljama. To nije Švedskoj uspjelo. Da ima tako brz razvoj i takvo smanjene socijalne razlike kao što smo mi. I sad smo to, naravno, srušili, ono što smo radili 40 godina, i sad smo na početku. Znači, kad god počnemo na dobro, nije kasno. Znači, bolje je da smo krenuli ranije, ali, nažalost, znate, u svakom društvu izgleda da još uvijek se i kod nas nije skupilo dovoljno energija za veliku promjenu. A da je neko pričao o ovome prije 10 godina, nikomu ne bi vjerovao zato što se tad bolje živjelo nego sada. Profesore, bilo je još tema, nismo se dotekli ni kako treba fonda PIO, ni naravno stope doprinosa i poreza u našoj Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovine, ali vi ste uvijek dobrodošli gost u ovoj emisiji, pa naravno bit će ovih tema o kojima ćemo pričati i drugi put. Hvala vam što ste bili gost emisije Lice nacije. Hvala vam na pozivu i slušalci koji su slušali. Poštovani gledalac je bio profesor dr. Aleksa Milojević. Vama hvala što ste večera bili sa nama i naravno budete ponovo sa nama za 7 dana.